Dobar dan, pratite Flash vijesti. Sud Bosne i Hercegovine, Bojan Cvijan osuđen na 20 godina zatvora. Ukupna kazna optuženih u predmetu lutka u ovom predmetu 101 godina. Danas polaganje kamena temeljca za izgradnju mosta na rijeci Savi kod Svilaja. Potpisan memorandum o tehničkoj saradnji između Bosne i Hercegovine i Holandije. Potpisani memorandumi sa Saudijskim fondom za razvoj, 10 miliona dolara za nauku, 1 milion eura za kuće u Srebrenici. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker, Evropska unija opstaje, Britanija treba da izađe što prije. Narodna kuhinja Stari grad obustavlja prijem kurbanskog mesa. Reprezentativci Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci u Rio de Janeiru večeras igraju protiv Kine. Slovenac Aleksandar Čeferin, novi predsjednik UEFA. U Bosni i Hercegovini danas pretežno sunčano, krajem dana pljuskovi. Vijesti su završene, opširnije o ovim, ali i drugim temama u vijestima u 15 sati.